Na današnji dan prije 5 godina bio je uhapšen Davor Dragičević, otac ubijenog mladića Davida Dragičevića, nakon što se javnost u Banja Luci, ali i cijeloj Bosni i Hercegovini digla na noge da se utvrde okolnosti Davidove smrti, nakon što je MUP Republike Srpske održao kontradiktornu pres konferenciju. Od marta do decembra ovdje na Trgu Krajine 2018. godine održavani su protesti, treba izdvojiti velika 3 protesta kada se okupilo više hiljada građana iz cijele Bosne i Hercegovine. Protesti su na kraju završili 30. decembra 2018. godine, kada je zabranjeno dalje okupljanje grupi Pravda za Davida i organizovanje daljeg okupljanja, a protiv velikog broja članova ove grupe su pokrenuti sudski postupci, međutim do danas su većina njih i odbačeni. Prema nezvaničnim informacijama, kada je u pitanju ovaj slučaj iz tužilaštva Bosne i Hercegovine iz prošlog mjeseca, tužilaštvo finalizuje istragu u slučaju David Dragičević i prema riječima njegovog oca, uskoro bi trebalo da uslijede hapšenja tadašnjih visokih funkcionera MUP-a Republike Srpske. Treba podsjetiti da je David Dragičević nestao 18. marta 2018. godine, a njegovo tijelo je pronađeno 6 dana kasnije na ušću riječice crkvene u Vrbas i od tada slučaj nije rasvijetljen. Prvobitno je MUP tvrdio da je riječ o zadesnoj smrti, nakon čega je istragu u ubistvu preuzelo Banjalučko okružno tužilaštvo, a nakon toga i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Zorica Vojmilović, BHT1, Banja Luka.